U organizaciji Economist Media Grupe 22. februara je održan okrugli sto posvećen trgovini na internetu, koji je okupio predstavnike resornih ministarstava, banaka i kompanija koje razvijaju rješenja i posluju na internetu. Između ostalog, tu su bili predstavnici sajta Limundo, kompanije Microsoft, Seco, banke Inteze, Vize i tako dalje. Predstavnici Ministarstva za telekomunikacije i informaciono društvo i Ministarstva trgovine su u uvodnom delu predstavili napore i aktivnosti koje se sprovode u cilju poboljšanja situacije u oblasti elektronske trgovine. Ovde ću samo posebno istaći značaj elektronskih računa kada govorimo o poslovanju između preduzeća, jer fakture su dakle jedan od najčešćih papira koji se razmenjuje između preduzeća koji posluju. Mi očekujemo da će Ministarstvo finansija uskoro uskladiti zakon o PDV-u sa Evropskom direktivom u delu u kome su uređeni elektronski računi. Za to su sa stanovišta elektronskog potpisa koji su potrebni, znači prema direktivi. Za to već imamo 4 registrovana sertifikaciona tela i tu nemamo više formalnih, ali praktičnih problema u korišćenju. Ono što u ovom momentu zahteva da se zaista mnogo priča o tome je Zakon o zaštiti potrošača, čini mi se na koji elektronski trgovci ne obraćaju dovoljno pažnje, verovatno zato što je i kontrola takva kakva jeste. On je donet u oktobru 2010. godine i počeo je da se primenjuje od 1.1.2010. znači od 2011. znači od 1. januara. I mi smatramo da je ovo jedan od bitnijih zakona, u tom delu možemo ga zvati Zakon o elektronskoj trgovini. On posebno prati prodaju na daljinu, znači direktivu o prodaji na daljinu i direktivu o elektronskoj trgovini i definiše zaštitu potrošača u oblasti elektronske trgovine, u stvari on definiše dužnosti trgovca pri zaključivanju ugovora na daljinu, obaveštavanju potrošača o osnovnim pravima iz ugovora, prava potrošača, to jest obavezu trgovca da se ponaša u skladu s tim, znači prava na jednostrani raskid ugovora u roku od 14 dana bez obrazloženja, dužnosti prethodnog obaveštavanja o osnovnim podacima vezani za ugovor, omogućavanja stalnog dostupnog i neposrednog pristupa podacima o trgovcu i drugim nekim stvarima. Kriminal u oblasti elektronske trgovine postoji, ali zbog malog obima ove vrste poslovanja ni blizu nije izražen kao u razvijenim zemljama. Žarko Mladenović je ispred Odseka za suzbijanje privrednog kriminala izneo stav da su domaći pravosudni organi i predstavnici policije obučeni da se suoče sa pretnjama, ali je istakao i potrebu bolje edukacije o digitalnoj forenzici. Na skupu je izneto mišljenje da Srbija još uvek hvata priključak sa razvijenim svetom u ovom segmentu poslovanja, što dobro ilustruje činjenica da manje od 20% preduzeća u zemlji koristi prednosti elektronske trgovine. Pozitivna stvar je stalni rast broja prodavaca i kupaca koji posluju elektronski, ali taj rast je svega nekoliko procenata na godišnjem nivou. Poređenja radi, u Sjedinjenim Američkim Državama 70% trgovanja obavlja se elektronski, u Evropi je taj broj oko 50%.